Ovaj okrugli stol je još jednom pokazao svu netransparentnost HDZ-ovog postupka promjena izbornih jedinica. Umjesto da se nešto radi pred očima javnosti, otvoreno, tako da ljudi mogu u tome sudjelovati, da mediji znaju o čemu se radi, ovo se sakrilo u neke čudne HDZ-ove podrume i onda jedino što se nameće kao normalno, logično i svega toga je da HDZ, kao što želi ukrasti željezo, kao što želi ukrasti milijardu iz INE, kao što krade amandmane u Europskom parlamentu, tako hrvatskim građanima želi ukrasti i glasove. Ali na nama je da o tome govorimo i da cijelu ovu stvar iznesemo pred svjetlo javnosti. Postupak je potpuno netransparentan i u stvari ovo što HDZ radi oko izbornih jedinica čista je sramota. Mi smo danas u Hrvatskom saboru ugostili predstavnike katedri za ustavno pravo, ljude sa Fakulteta političkih znanosti koji su svi skandalizirani sa ovime što se događa i pokazuju, govore o tome vrlo jasno, da će Hrvatska zbog ovoga nazadovati na svim ljestvicama koje pokazuju demokratska i ljudska prava.